Za moment ćemo napustiti proizvodne hale da bismo se preselili u drugu privrednu oblast, u luku Brčko. Zahvaljujući prirodnim uslovima, ovdje je duga tradicija lučkih poslova i transporta robe brodovima. Pravi poslovi, međutim, počeli su tek 1962. godine, kada je preduzeće osnovano, da bi 2 godine kasnije u ovoj luci bilo pretovareno više od 100.000 tona robe. 1974. godine pretovar robe povećan je za 9 puta. Tako je sada, a 1985. godine planira se pretovar od 4,5 miliona tona robe i povećanje zaposlenosti sa sadašnjih 210 na 280 radnika. Izvršće se veliki radovi na uređenju obale, a montirat će se i novi kran nosivosti 16 tona na 22 metra visine, kapacitet 1.000.000 tona godišnje. Luka u svome sastavu ima i industriju građevinskog materijala u kojoj je najveći kapacitet tvornica silikatne opeke. Osnovna sirovina za proizvodnju ove kvalitetne cigle je riječni pijesak. Sistemom presovanja i zaparivanja pod visokim pritiskom postaje čvrsta cjelina. Ova vrsta građevinskog materijala kod nas se još uvijek malo koristi, ali njegova budućnost je velika. Zato je planirano da se narednih 10 godina proizvodnja sa sadašnjih 30 miliona komada godišnje uveća za 4 puta.